da se vreme radosti brzo završi i da jedan klub u naletu tako brzo, slikovito rečeno, padne, se najbolje pokazuje na gostujućem sastavu koji je stigao na fudbalski stadion u rumskoj Borkovačkoj dolini. Ne tako davno Koviljci su kroz takozvane baraž utakmice stigli do četvrtog ranga takmičenja, a tada su nevjerojatno ih shvatili gde su stigli, gde su pošli. Poraz za porazom je overen sa posljednjom devetkom koja je završila u njihovoj mreži. Koji je to očaj od igre se najbolje pokazalo u 15. minutu meča. Ovde nije moralo da bude VAR provere jer je i nema. Sudija je imao sve kao na dlanu, od akcije igrača Slovena do rvačkog kečerskog zahvata golmana gosta. Mladi golman koji spada u red bonus igrača je možda i pogrešio spot sa kojim se bavi. Sudiji Urošu Radinoviću iz Beočina je preostalo samo da pokaže na belu tačku i istakne crvenu karticu i sva nadalja gosta su već sada i usahla. Gle čuda, nikada dosta. Igrač uzima dres golmana i umalo da zaustavi šut brane Ilića sa 11 metara. Ipak šut je bio jak da Sloven povede sa 1:0. Do kraja poluvremena Rumljani postižu još dva gola. Valjda i sami u šoku od vodećeg. A red je i da pomenemo strelce jer je spisak poprilično dugačak. 2:0 je bilo u 22. minutu, a strelac je bio super talentovani Dejan Živković. 3:0 je postavio Stefan Ćirić u 43. minutu. 4:0 opet Brana Ilić. 5:0 i Živković je po drugi put na sceni. 6:0 drugo dete omladinskog pogona Inđije strelac Vojin Puzić. 7:0 Milenko Malović, 8:0 Igor Vidović u 78. minutu da bi svoj drugi, a Slovenov deveti, postigao 2 minuta kasnije. Slovena Ruma, Šajkaš 1908, Kovilj 9:0. Ne svojim greškama sudije meča su bile u drugom planu, a kada je to tako, onda su najbolje neprimetne. Ko zna, možda je i rezultat na sve to uticao, pa to su Uroš Radinović kao glavni delac pravde, Marko Sekulić ispod toga te Damjan Spasović iz Novog Sada kao pomoćnici.